Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na početku ovog izlaganja želim izraziti najdublje saučešće i empatiju porodicama onih koji su izgubili svoje najbliže u razornim zemljotresima koji se desili u Turskoj i Siriji. Suosjećamo sa njima, svim poginulim. Allah da oprosti, da im se smiluje i primi ih u okrilje svoga rahmeta. Kada se desi zemljotres, a ovo što se desilo u Turskoj i Siriji je za ovih 23 godine ovog stoljeća jedna od najtežih katastrofa koje su se desile, nesreća ili musibeta, kako mi kažemo, u ovom vijeku. Već su to neki stručnjaci stavili na 7. mjesto nesreća, težine nesreća koje se desile u ovom vijeku. Naravno, prvo se konsultuje struka šta ima kazati o tim katastrofama. Konkretno ovom sada zemljotresu koji je pogodio Tursku, jedan veći dio, jedan manji dio Sirije. U ovom slučaju to su seizmolozi koji nezastavno govore o tektonskim pločama, pomjeranju tektonskih ploča, njihovom sudaranju, što u stvari po nauci proizvodi zemljotrese. Na svim medijima je slična priča, tako da ja želim danas ovom prilikom kazati nešto s jednog drugog aspekta, vjerskog, duhovnog, o zemljotresima. Zašto se dešavaju i prijeti li Bosni, odnosno Bosni i Hercegovini, veliki zemljotres? O veličini te pojave koju oni manje znani nazivaju prirodnom pojavom, ona je u stvari Allahova pojava, Allahovo davanje, jel? U islamu, odnosno u Kur'anu časnom, prije svega na nekoliko mjesta, govoreći o veličini te pojave, te katastrofe ili nesreće koja se zove zemljotres, kažem nekoliko puta Allah uzvišeni spominje svojim govorom u časnom Kur'anu. Kompletna jedna sura, Zilzal, sura u prijevodu zemljotres, naslovljena je i posvećena ovoj pojavi. Stedu billah, bismillahirrahmanirrahim, idha zulziletil erodu zilzaleha. Kada se zemlja svojim najžešćim potresom potrese. Činjenica, ovdje se govori o potresu koji se desiti pred sudnji dan, pred smak svijeta, potresu kijameta. Ali je neizostavno vezan sa tematikom katastrofa prirodnih, kako se zovu, i ovim što se desilo u Turskoj i Siriji, ovaj veliki zemljotres ili više zemljotresa koji su pogodili ovo područje. Za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem desio se zemljotres, zatresla se Medina. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio zemlji da stane i ona se smirila. Pored njega su bili ili stajali Ebu Bekr es-Sidik i Omer ibn Khattab radijallahu anhuma, prvi i drugi halife nakon Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također za vrijeme drugog halife Omer ibn Khattab radijallahu anhu zatresla se Medina nekoliko puta. Pa je Omer radijallahu anhu kazao: "Ako ne prestanete s griješenjem, ja ću vas napustiti." Znao je Omer ibn Khattab, veliki čuveni Omer, da je zemljotres povezan s onim što ljudi rade, odnosno sa ljudskim grijesima. Ko što kaže uzvišeni Allah: "A ono što vas pogodi od nesreća, to je plod ruku vaših, odnosno onoga što radite." Omer radijallahu govori da će ih napustiti, otići iz Medine ako ne prestanu sa griješenjem. Nije zemljotres vezivao za seizmologiju, za nauku, za tektonske ploče, nego za ljudsko ponašanje, za njihov odnos prema gospodaru uzvišenom.
Znao je Omer i riječi Aiše radijallahu anha, supruge Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koja je na pitanje mladog ashaba Enesa ibn Malika radijallahu anhu o zemljotresima odgovorila da se oni dešavaju zbog ljudskih grijeha, odnosno kada se raširi pijenje alkohola, zinaluk ili blud i griješenje prema Allahu, dešavaju se zemljotresi. Pa je upitan Enes ibn Malik je li im to kazna, a ona je odgovorila, Aisha radijallahu anha je odgovorila, ne, to im je milost, ne bili se opametili, ne bili se dozvali, ne bili se pobojali, ne bili krenuli pravim putem i pokorili se svom gospodaru. Dakle, vjera nas uči da su zemljotresi u stvari druge nedaće, katastrofe, nesreće, u stvari proizvod ljudskih grijeha, seizmolozi, nauka, tektonske ploče, pomjeranje istih, sudaranje tektonskih ploča, samo su sebeb ili uslov da se ispuni Allahova volja ili Allahov kader. Znači, tektonske ploče ne mogu same od sebe se pokrenuti, niti same od sebe proizvesti zemljotres, kao što ni HARP tehnologija, koju neki također sada spominju okvir ovoga što se desilo, ne može sama od sebe proizvesti katastrofe, iako to naravno ljudi koji su to proizveli možda i žele, možda, nego se sve odvija samo Allahovom voljom. Ovu osnovu, ovaj temelj moramo poznavati. I ovo govorim da bi ljudi shvatili, spoznali za budućnost, da znaju i da razumski pojme, duhovno naravno, vjerski, zašto se neke stvari, musibeti, nesreće, dešavaju. Prije svega podlačimo još jednom, Allahovom voljom, gospodara jedinog, koji svime upravlja, koji je sve stvorio, bez njega i bez njegove volje ne može se ništa desiti. Još jednom, tektonske ploče, harp, samo su ili samo mogu biti sebeb ili razlog, način da se ispuni Allahova volja. Kada određeno društvo, ljudi, pojedinci griješe, kada se prepuste grijehu, razvratu, nemoralu, tada se dešava ovo o čemu pričamo. U onom predanju koje Aisha radijallahu anha govori, još jednom ga ponavljam, ona to ne može kazati sama od sebe, nego je to čula od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, izvukla određene zaključke, to se zove u hadijskoj nauci merfuan, znači direktno prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada se proširi pijenje alkohola, blud, zinaluk, nemoral i razni drugi grijesi prema Allahu dželešanu. Ovdje sada nešto vrlo, vrlo bitno. Zašto se ovakva nesreća desila u Turskoj, Siriji, a ne recimo u Bosni i Hercegovini? Zašto se desila tamošnjim muslimanima, a ne ovdašnjim muslimanima? Istini za volju, nismo mi ništa bolji. Neću još puno bolji reći, nismo ništa bolji kao muslimani, ni kao persone od tog naroda. U čemu se onda radi? Gdje je poenta? Ovo je sada krucijalno u ovom izlaganju. Poenta je u tome što, ako se grijesi o kojima govorimo prošire, a proširili se i u Siriji, u Turskoj, u Bosni i Hercegovini, svugdje, po čitavom svijetu. Zašto baš Turska i Sirija stradaju ovako katastrofalno? Razlog i odgovor leži u sljedećem. Ako jednom narodu, odnosno jednom gradu, zajednici ili selu, ima skupina ljudi ili makar pojedinac koji se posvetio popravljanju stanja kod ljudi kada se oni pokvare, koji je posvetio svoj život popravljanju ljudi kada se pokvare, kada pokvare svoje ponašanje, svoj život, znači prema gospodaru uzvišenom. Ako postoji jedan takav, kajem pojedinac, još bolje skupina, onda će gospodar to mjesto, taj grad ili selo, to područje sačuvati od musibeta, od nesreća, makar grijesi harami došli do džamijskih vrata. Mi imamo naše sredine. Jesu zaista harami, grijesi došli do džamijskih vrata? Kockarnice, kladionice, takozvane su haman, ne ulazimo u džamije, kafići u kojima se prodaje alkohol, pijenje alkohola i tako dalje, zinaluk, blud, nemoral. On se proširio.
Mi smo imali u Bosni i Hercegovini prije možda nešto manje od 10 godina, jel, imali smo velike poplave koje su pogodile neka područja. Neka su zaobišla. Kada u jednom, kažem, području, da kažem jednom gradu, ima pojedinac ili skupina koji svoj život posvetila pozivanju ljudi Allahu Dželešanu, popravljanju stanja, opominjanju, gospodar će zbog takvog ili zbog njih sačuvati to mjesto makar se griješci proširili. Dočim, ako nema pojedinca ili skupine koja je svoj život promijenila, posvjetla promjeni stanja, popravljanju stanja, pozivanju ljudi Allahu Dželešanu, Allah od takvih ne traži rezultat, traži samo da dostave, da se potrude. Ne mora ti se niko odazvat, ali gospodar tebe traži da se potrudiš, da dostaviš njegovu istinu do ljudi. Ako znači nema takvog ili takvih, onda može doći do katastrofe, makar bilo i dobrih pobožnih ljudi u džami. Oni jesu u džami, oni su osnovi dobri. Ali im se, ko što kaže Muhammed Aleyhisselam, nikad lice nije ni namrštilo zbog zla pored kojeg prolaze. Ravnodušno prema zlu, oni odrade svoje, da kažem, po znacima navoda, odu u džamiju, klanjaju, fino se ispričaju. Džamije su nekako postale sad mjesto susreta gdje se, na primjer, prije podne namaza skupi 10 džematlija, razveže se priča i oni posle toga odu. Lice im se nije ni namrštilo zbog zla pored kojeg prolaze. Sigurno prođu pored dosta harama usput, oni to ne detektuju. Oni su osnovi dobri, kažem. Ali će ako dođe do katastrofe, jer niko ne popravlja stanje koje se pokvarilo, i oni biti zahvaćeni. Pa smo vidjeli da su i džamije rušene, i munare se ljuljaju, i munare padaju i tako dalje. Ali će zbog njihovog stanja, jer su oni osnovi dobri, kažem, biti im odmah oprošteno na ahiretu, ali će na dunjaluku biti sa onima koji su stradali. Ovom ne suče vjera i vjerski postulati, da se razumijemo. Imala je čuveni primjer iz naroda prije nas, kada je jedan čovjek pobožan i badetio gospodaru uzvišenom. On je bio dobar, pobožan. Pa Allah uzvišeni naredio da se to mjesto uništi. Pa meleki intervenišu i kažu gospodaru, Allah to zna, kažu gospodaru, ima tu jedan tvoj rob, on ti badet čini. Kaže Allah uzvišeni, pođete od njega. Jer nije mu se ni lice nikad namrštilo zbog zla koje je bilo oko njega. A mi zla ćemo zaključati, kamoli da je pokušao nešto da uradi, da promijeni, da pozove, da objasni, da se na taj način, podvlačim, verbalnim putem, pismenim putem, bori protiv tog zla. S tim u vezi imamo nekoliko kuranskih ajeta. Ima jedan jako interesantan ajet po ovom pitanju, kao što su svi naravno interesantni, u suratu Anfal, na 3. stranici, na dnu, se nalazi ajet, stedu billa, وَتَّكُوا يَوْمًا لَا تُسِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاسَ وَتَّكُوا فِتْنَةَ لَا تُسِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاسَ. Bojte se griješenja, fitne, iskušenja, nemorala, čije posljedice neće pogoditi samo one među vama koji ga čine. Vrlo zanimljivo. Znači, kad se prošire i grijesi, bojte se toga, o ljudi, jer posljedice toga neće pogoditi samo one koji ga čine. To je u kontekstu toga što sam do sada pričao. Iz ovoga mu feseri izvlače pouku, tumači Kur'ana, po principu zaključivanja u kontekstu onoga što je spomenuto. Pa kažu, nego i vas također. Znači, vi ste dobri, pobožni. Grijesi se proširili. Ne radite ništa da se tome suprotstavite. وَمَا عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ. Tvoje je samo da dostaviš. Ne radiš ni to. Znači, neće pogoditi samo one među vama koji ga čine, nego i vas također, ako ne budete radili ništa, da to promijenite. Vrlo zanimljivo. Zato je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, koji se prenosi od Ummu Seleme radijallahu anha, rekao, ili ćete naređivati dobro i odvraćati od zla, ili će vam Allah poslati musibet, nesreću, kaznu, iskušenje, pa ćete ga poslije moliti da vam to otkloni, a on vam se neće odazvati. Također suratul Alu Imran, 104. ajet, Allah uzvišeni poručuje, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّتُ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Nek među vama bude skupina
koja će tražiti da se dobro čini, pozivati dobru i odvraćati od zla, oni će uspjeti. Oni će se spasiti. Oni će pobijediti. Takvi će pobijediti. Nek bude takva skupina. Jer ako ne bude takve skupine, onda dolaze nesreće, iskušenja, musibeti koje možemo vidjeti i koje možemo čuti. Sve ovo što govorim jeste da razumijemo i našu situaciju. Odnosno da razumijemo na osnovu ga da postoje među Allahovim robovima, konkretno među muslimanima. Jer ovo što pričam jeste prevashodno standard za muslimane. Desi se i nemuslimanima da dožive određene teške musibete, nesreće, zemljotrese i tako dalje. I to je njima nesreća. To je za njih nesreća. Vidimo tamo da Aisha radijallahu anha kaže to je za muslimane milost, ne bi li se opametili. Za nemuslimane je to već nesreća i na ovom svijetu, prije prave nesreće na budućem svijetu. Za muslimane je to milost da se opamete, da se dozovu, da dođu u pameti, a ako Bog da na ahiretu će im biti oprošteno shodno onome koliko su bili Allahu uzvišenom pokorni. Kazao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da muslimani neće doživljavati nesreće na ahiretu, ali će na ovom svijetu biti podvrgnuti nesrećama, između ostalog i zemljotresima. Onda vidimo i ratova također koji se dešavaju muslimanima. Kažem, iz ovoga izvlačimo da među Allahovim robovima postoje dobri es-salih ili salihun i oni koji popravljaju stanje, muslihun, salih i muslih. Salih je dobar rob, za sebe je pobožan, ali on ne čini ništa ekstra da popravlja stanje, se bori protiv zla i razvrata koje se oko njega proširilo, kao što u našim sredinama. Ono on kaže, kuća, posao, džamija, dobro i to, alhamdulillah, ja kažem, bolje nego kuća, posao, birtija, mi se na kraju krajeva borimo, i ovo sad pričam da bi ljude iz kuća, posao, birtija dovali na kuća, posao, džamija. Ali to je njihov maksimum, oni su dobri. Ima i muslihun, dobri Allahovi robovi, koji su sve kao i ovi, ali kod njih ima i borba protiv zla i razvrata, protiv stanja koje se pogoršalo, promijenilo negativno u njihovom okruženju, oni se bore protiv toga. Tako da ima salih i muslih. Salih je sistem kuća, posao, džamija, a muslih je kuća, posao, džamija i aktiva, odnosno borba za popravljanje stanja. Pa što više ovih drugih bude, to će biti bolja situacija za nas. Šta više, ovi drugi možda čuvaju vas koji griješite, koji ste u haramu, koji ste okrenuli leđa Allahu Dželešanu, ne pogađaju vas musibeti i nesreće, ovakvi zemljotresi kao u Turskoj ili Siriji, samo zato što među vama, možda ga vi ne znate, ne primijetite, možda mu nije interesantan ni merhaba da mu kažete, ali zbog tog čovjeka Allah uzvišeni čuva vaše gradove, vaša naselja, vaše zgrade, vaše nastambe, vaše kuće. U jednom predanju gospodar uzvišeni kaže, predstavljaju to hadisi kuciju, da zbog onoga što ljudi rade, hoće da uništi jedno mjesto. Ali kad vidi među tim ljudima pojedince koji ustaju na sabah namaz, ostavljaju rahatluk spavanja, toplu postelju na minus 12 ovih dana, koliko je bilo, 13, 15, ostavljaju hladno vodom sabdeste da bi klanjali, na primjer, sabah namaz, onda gospodar uzvišeni vrati tu sablju, tako da kažem, u korice i digne se, odnosno skloni se ta kazna. Ili dijete koji ustaje na sabah namaz. Ova omladna što uči Kur'an po vazdan dok su drugi diskotekama, hafizi ovi naši mladi, hvala Allah uzvišeno. I oni ljudi koji su posvetili život da popravljaju stanje, zbog njih Allah čuva naše sredine. Možda mi u Bosni nismo doživjeli ovakvu nesreću zato što ima takvi ljudi. Hvala Allahu Đelešanu, koliko toliko dava je živa. Radi se, imaju ljudi koji su posvetili život, danonoćno drže predavanja, bore se, mijenjaju stanje koliko se može. Možda nas Allah zbog toga, zbog njih čuva. Allah uzviše najbolje zna. Rekao sam ovo i govorim zbog toga da se ovo razumije, da nesreće ne dolaze same od sebe, da
pomjeranje tektonskih ploča, kao što kažu naučnici, seizmolozi, ili HARP tehnologija mogu u stvari biti samo sebeb, mogu u stvari biti samo razlog i način da se ispuni Allahova volja. Biva samo ono što Allah hoće, ništa se ne dešava bez njegove volje. On kad nešto hoće, zato kaže kun fe kun, budi to bude, a može i manje od toga kako uzvišen gospodar hoće. I to je poenta ove priče. Ukoliko budemo prema njemu otvoreni, iskreni, bogobojazni, pa makar i radili grijehe, što je vrlo bitno, ali se kajali zbog istih, onda će nam gospodar uzvišeni oprostiti, sačuvat će nas i nećemo doživljavati od takve teške musibete i nesreće kao što se desilo našoj braći u Turskoj, Siriji, da im Allah oprosti i da im se smiluje. Kaže Allahu poslanik Muhammed s.a.v. kontekst ovoga, Wallahi inni lestagfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 maratan, tako mi onoga će ruci moja duša. Ja se gospodaru uzvišenom pokajem i oprost od njega zatražim dnevno 70 puta, više od 70 puta. Ima drugo predanje slično i kaže više od 100 puta i ovo je poruka i uputa nama. Allahu uzvišenog molim da razumijem ovo, da nam oprosti, da nam se smiluje i još jednom da sve nastradale u ovom zemljotresu, u ovim nesrećama, musibetima, da ih primi okvire svoga rahmeta, svoje milosti, a njihovim najbližim koji su ostali za njih na zemlji, odnosno koji su preživjeli, da im podari dobro i da im podari sabura. Amin, ja rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.